Premijer Ukrajine Denis Šmigal tvrdi na Telegram kanalu da Kijev zajedno sa svojim saveznicima priprema mehanizme za pristup 300 milijardi evra ruske imovine zamrznute u inostranstvu. Važan sastanak o konfiskaciji ruske zamrznute imovine. Razgovarali smo o našim planovima za saradnju sa G7, EU i Belgijom. Oko 300 milijardi evra ruske suverene imovine je zamrznuto u partnerskim zemljama. Pooštravanje pravne pozicije i priprema neophodnih pravnih mehanizama. Postoji jasan akcioni plan i prvi rezultati, napisao je Šmigal. Volodomir Zelenski se u januaru požalio da još uvek nema opipljivih rezultata korišćenja zamrznute ruske imovine u korist Kijeva, smatra da je razlog tome nedostatak zakonodavnih odluka na nivou Evropske unije. Nakon početka specijalne operacije u Ukrajini, Evropska unija i zemlje G7 zamrzle su skoro polovinu ruskih deviznih rezervi u iznosu od oko 300 milijardi evra. Oko 200 milijardi evra nalazi se u Evropskoj uniji, uglavnom na računima belgijskog Euroclearinga, jednog od najvećih svetskih sistema za poravnanje i clearing. Krajem oktobra međunarodni depozitar Euroclear izvestio je da je za 9 meseci 2023. godine zaradio oko 3 milijarde evra kamata od ulaganja u sankcionisanu rusku imovinu.